U narednom bloku aplauzom ćemo pozdraviti kulturno-umetničko društvo Vinogradi iz Gudurice sa igrama iz Vladičinog Hana, srednja grupa, koreograf Nenad Jakovljević, rukovodilac Zoran Dinković. I kulturno-umetničko društvo Vinogradišta, naši domaćini sa spletom igara iz Vojvodine, to su najmlađa grupa, koreograf Zoran Dinković. Podržimo naše najmlađe najvećim aplauzom. Thank you.
Thank you.